Košarkašice Spartaka u trećem kolu prve lige na svom terenu doživele su poraz od ekipe Kraljeva. Rezultat utakmice je 34:53. Igračice Spartaka u ovom susretu ništa nije polazilo za rukom, veliki broj izgubljenih lopti i nije mogao da donese bolji rezultat. Nažalost, nismo bili maksimalno skoncentrisani, nismo ušli dobro u utakmicu. Pokušali smo odbranom da se vratimo, da damo sve od sebe, ali to nije bilo dovoljno, napad nam nije išao.